Od 30. marta na drugom programu RTS-a počela je sa emitovanjem nastava na daljinu i za predškolce. Program namenjen predškolcima emituje se od 7.30 do 8 sati svakog radnog dana. Najmlađi će imati priliku da gledaju serijal Na slovo na slovo, Ovako vas vidimo i Plava ptica. Ono što je bitno u predškolskoj ustanovi je da sve važne informacije roditelji mogu dobiti na Facebook stranici ustanove. Vaspitači će od danas preko Viber grupa davanjem roditeljima predloga, informacija, znači uspostaviti komunikaciju. Dogovorit će se o otprilike 2 puta nedeljno da ta razmena informacija ide. To će biti predlozi aktivnosti za igru dece kod kuće, kao i pružanje znači svih relevantnih informacija koje se tiču nekih aktuelnosti kod nas. Isto tako, u razmenu informacija sa roditeljima uključeni su i stručni saradnici, međutim oni će se baviti savjetodavnim radom i pružanjem podrške roditeljima kojima je podrška neophodna. To će se dešavati preko maila duga za roditelje @gmail.com utorkom i petkom od 11 do 14 sati. Ono što je sad novina, a dešavaće se u narednom periodu, to je isto elektronski upis dece u vrtić, koji će biti omogućen od 20. aprila do 15. maja 2020. godine. To je znači u ono vreme kada je nama jeste inače zvanični konkurs za upis dece u vrtić. U navedenom roku vršit će se upis u pripremni preškolski program za decu rođenu od 1. marta 2014. do 1. marta 2015. godine, kao i u celodnevni boravak. Zbog vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije upis će se vršiti isključivo elektronskim putem na portalu elektronske uprave. Elektronsko podnošenje prijave vrši se na sledeći način. Prvo se roditelji registruju na portalu e-uprave, zatim se ide na opcije usluge, deca, elektronski vrtić i onda se bira predškolska ustanova Duga i popunjava online obrazac prijave. Što se tiče društveno osetljivih grupa za decu samohranih roditelja, decu žrtava nasilja u porodici, decu sa smetnjama u razvoju, u psihofizičkom razvoju, za decu koje koriste neki oblik socijalne zaštite, predškolska ustanova je u mogućnosti da prihvati elektronsku prijavu ovim putem, ali znači tu dodatnu dokumentaciju koju dostavljaju roditelji da bi se dokazao neki prioritet za upis, recimo presudu o razvodu braka ukoliko su roditelji razvedeni, fotografiše se ili skenira i onda se šalje na mail evrtićar@gmail.com. Ili nakon završetka vanrednog stanja će se doneti znači lično u upravnu zgradu vrtića. Ono isto što su svi roditelji u obavezi da dostave u narednom periodu, to je potvrda o zdravstvenom stanju deteta. Ono će se u upravnu zgradu doneti znači nakon završetka vanredne situacije i posle toga će se dešavati sve one procedure vezane za upis dece koje se inače dešavaju kod nas u ustanovi. Znači u narednom periodu neće biti neposrednog kontakta, sve će se dešavati na ovaj način.